Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Ministar poljoprivrede Aleksandar Martinović rekao je danas u Skupštini da će Srbija ove godine imati dovoljno strateških poljoprivrednih proizvoda i za svoje potrebe, ali i za izvoz, iako nekih kultura imamo manje nego što smo planirali. Imamo manje nego što smo planirali kukuruza, suncokreta, soje. O šećernoj repi još ne mogu definitivno da govorim zato što je žetva šećerne repe završena na svega 33% zasejanih površina, ali ono što želim da kažem građanima Srbije jeste da neće biti nikakvih nestašica niti gladi, rekao je on. Direktor Centra za nestalu i zlostavljanu decu Igor Jurić izjavio je danas da bi registar pedofila trebalo da bude javan i dodao da očekuje da se pokrene javna rasprava na tu temu kako bi se saznao stav zajednice i stručne javnosti o tome. On je rekao da registar pedofila sadrži broj lica koja su pravosnažno osuđena u sudskim procesima za seksualne prestupe nad decom i dodao da ovaj registar nije dostupan za javnost zbog zaštite bezbednosti predatora. Jurić smatra da jedan od razloga zbog čega je spisak seksualnih prestupnika čije su žrtve deca sve duži jeste da je društvo danas svesnije i da se češće prijavljuju sama krivična dela. Sa druge strane, istakao je on, činjenica da je registar pedofila sve duži predstavlja signal da takvih predatora ima sve više i dodao da je usled velikog broja društvenih mreža i aktivnosti na njima broj predatora mnogo veći jer i oni danas imaju mogućnost da na lakši način dolaze do dece. Svi posetioci regionalnog sajma privrede moći će besplatno da se prevezu lastinim autobusima do pazovačkih bazena. Besplatan prevoz je moguć na svim redovnim linijama Laste ka Beogradu. Dovoljno je da se jave vozaču da putuju na sajam i izađu na stanici kod tržnog centra Big Pazova. Isto važi i za povratak. Dodatne informacije o polascima mogu se dobiti odlaskom na autobusku stanicu ili pozivom na broj telefona 022 311 617. Inače, regionalni sajam privrede po 17. put organizuju opština Stara Pazova, Privredna komora Srbije, Regionalna privredna komora Sremskog upravnog okruga u četvrtak i petak na kompleksu sportsko-rekreativnog bazena u Novoj Pazovi. Filijala Sremska Mitrovica Nacionalne službe za zapošljavanje organizuje sajam zapošljavanja u Novoj Pazovi u petak 27. septembra od 11 do 13 časova u okviru sajma privrede. Na sajmu će učestvovati oko 15 poslodavaca koji su iskazali potrebu za zapošljavanjem oko 200 novih radnika različitih obrazovnih profila. Kako EPS najavljuje, sutra će u Vojki ostati pojedine ulice bez električne energije. U periodu od 8 do 11 časova struje neće biti u ulici Vojvode Mišića, Sremskoj, Radivoja Bukureckog, Branka Radičevića, a od 12 do 13 časova struje neće biti u ulici Nikole Filipina od brojeva 1 i 2 do brojeva 25, odnosno 26. Ciklon Boris eksplodirao je iznad Srednje Evrope pre desetak dana i podigao nivoe nekih reka na istorijski maksimum. Iako se Dunav izlio kod Budimpešte, vrh vodenog talasa kod Bezdana očekuje se da ne pređe nivoe koji su u granicama vanredne odbrane od poplava, rekao je hidrolog Republičko-hidrometeorološkog zavoda Dejan Vladiković. Vladiković navodi da se vrh vodenog talasa kod Bezdana očekuje u toku sutrašnjeg dana, dok se Dunav približio merama vanredne odbrane kod Novog Sada. Navodeći da je trenutni vrh talasa negdje između Baje i Mohača, uzvodno u Mađarskoj, Vladiković ističe da se kod nas ne očekuju veći problemi. Vreme sutra promenljivo, oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Uveče prestanak padavina i postepeno razvedravanje. Najniža temperatura od 12 do 16, a najviše od 23 do 27 stepeni. Bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno veče.